Zola stiže na Pink, sad je zvanično, ovo su mnogi čekali. Bivši zadrugar spreman da razveže jezik. Već dugo se na društvenim mrežama spekuliše u olasku Lazara Čolića Zole u reality elita, što mnogi iščekuju kako bi vidjeli reakciju Miljane Kulić, ali iz dana u dan pratili njihov odnos koji je godinama već jako turbulentan. Zola je nedavno od svojih fanova tražio da mu postave pitanja na koje je davao odgovore, a prvo od njih bilo je vezano za njegov ulaska u elitu. Naime, on je na pitanje da li ulazio, potvrdio da će uskoro ponovo živjeti pod kamerama realitija. On se danas oglasio putem svog profila na društvenoj mreži Instagram i svima otkrio da večeras stiže u zgradu Pinka na Dedinju jer će biti gost u večerašnjoj emisiji Pitam za druga. On će tamo govoriti o svim gorućim dešavanjima iz elite, a sigurno je da publiku najviše zanima šta ima da kaže o Miljani, Nenadu Makanoviću, Bebici i Teodori Delić. Mnogi čekaju da se Zola svakog trenutka pridruži takmičarima u Beloj kući, ali televizija Pink još uvijek nije izdala zvanično saopštenje, što ne sprečava njegove fanove da se svakog petka nadaju njegovom ulasku.